Po podacima Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Valjevo za prvih 9 meseci ove godine na evidenciji je bilo 11.180 nezaposlenih lica i ta brojka se odnosila na svih 6 opština Kolubarskog okruga. Od tog broja gotovo polovina nezaposlenih je u Valjevu. Gledano na nivou Srbije, nezaposlenost u Kolubarskom okrugu je oko 18%. Prema podacima iz septembra 2008. godine, dakle kraj septembra, na evidenciji nacionalne službe je bilo 726.465 lica, što je za 6.000 manje nego u prethodnom mesecu, dakle u avgustu. Zvanična registrovana stopa nezaposlenosti, opet prema podacima nacionalne službe, 24%. Ja moram i ovom prilikom da kažem da postoji podatak i anketa o radnoj snazi, dakle zvanični statistički podatak koji je uporediv sa stopama nezaposlenosti u svim zemljama Evropske unije i okruženja. On kaže da u Srbiji je stopa nezaposlenosti 18,1% ili 585.000 nezaposlenih lica, dakle manje nego zvanično registrovana nezaposlenost. A ono što je posebno indikativno, jedna vanredna anketa o radnoj snazi koja je rađena u aprilu ove godine, kaže da u Srbiji ima 433.000 nezaposlenih lica, dakle onih koji stvarno traže posao i koji su stvarno bez posla. 51% nezaposlenih lica na Valjevskoj evidenciji čine žene, pa se na taj način Valjevo uklapa u republički prosek. Što se tiče zanimanja, najviše nezaposlenih je u oblasti mašinstva i obrade metala, trgovine, ekonomije, prava i administracije. S druge strane, u trećem i četvrtom stepenu stručne spreme pojavljuju se deficiti kada su u pitanju majstori različitih profila, ali nedostaju i diplomirani inženjeri elektrotehnike, građevinci, arhitekte, farmaceuti, profesori. Sva ona zanimanja koja se tiču građevinske struke, pre svega veoma tražena, zanimanja u turizmu, informacionim tehnologijama, konsultingu i neka nova zanimanja koja su se pojavila, a vezana su za razvoj pre svega informatike. Dok na drugoj strani standardna klasična zanimanja, posebno u četvrtom stepenu stručne spreme kao što je gimnazija, ekonomski, poljoprivredni tehničari, imaju sve manje šanse na tržištu rada. Kvalifikaciona struktura nezaposlenih u okrugu se nije bitno promenila u odnosu na prethodne godine, pa je tako i dalje najbrojnija grupa radnika sa prvim i drugim stepenom, potom slede nezaposleni sa četvrtim i trećim stepenom stručne spreme.